Javni poziv za dodelu bespovratnih sredstava za izgradnju postrojenja za kombinovanu proizvodnju električne i toplotne energije iz biomase, biogasa, koji je raspisalo Ministarstvo rudarstva i energetike Republike Srbije, a koji je otvoren od 8. maja i traje do 15. oktobra ove godine, predstavljen je u Privrednoj komori Srbije. Poziv za dodelu bespovratnih sredstava raspisan je kako bi se pružila podrška investitorima u izgradnji do 8 postrojenja za kombinovanu proizvodnju električne i toplotne energije iz biomase ili biogasa. Javni poziv deo je jednog većeg projekta koji nosi naslov Smanjenje barijera za ubrzani razvoj tržišta biomase u Srbiji, koga zajednički realizuju program Ujedinjenih nacija za razvoj, Ministarstvo rudarstva i energetike i Ministarstvo poljoprivrede i zaštite životne sredine. Srbija kao članica energetske zajednice preuzela određene obaveze u pogledu korišćenja obnovljivih izvora energije, pa u tom smislu i vrši transpoziciju evropskih zakona, odnosno evropske regulative u svoje zakonodavstvo, između ostalog tu direktivu obnovljivim izvorima energije. Na osnovu te direktive mi smo dobili i obavezujući cilj da do 2020. dostignemo čak 27% udela obnovljive energije u energetskom miksu sa, da kažem, početnih 21,2% i u 2009. godini. Potrebno je da se ova oblast unapredi, a pošto biomasa čini 60%, ako ne i više posto, tehnički raspoloživog potencijala za obnovljive izvore energije, onda je naravno logično da se snage i fokus, da kažem, usmeri upravo na ovu oblast. Ovaj veliki projekat ima nekoliko komponenti, kao što je to karakteristično za ovakvu situaciju. Jedna komponenta se odnosi na razvoj institucionalnog i pravnog okvira, jedna komponenta na razvoj, da kažem, sposobnosti investitora da prepoznaju projekte, da ih razviju i da ih realizuju. I jedna komponenta se odnosi tačno na podršku, konkretnu podršku kroz grantove tim investitorima koji se uključe u projekati koji reše da rade na izgradnji postrojenja. Ukupna raspoloživa suma za grantove je 1.600.000 dolara, bit će finansirano između 6 i 8 projekata, zavisno od prijava. Vrednost granta se kreće od oko 15% po projektu, odnosno maksimalno 266.000 dolara po projektu. Minimalna vrednost investicije je 1,2 miliona dolara i to otprilike pokriva postrojenje od 0,5 do 1 megawatt električne energije. Znači, akcenat je na postrojenjima koja proizvode i toplotnu i električnu energiju, to su takozvana CHP postrojenja. Ona imaju visoko mesto, da kažem, u našem akcionom planu za obnovljive izvore energije, ali, nažalost, nismo daleko odmakli sa realizacijom. Tako da trenutno u Srbiji imamo svega 4,8 megavata instalisanog kapaciteta, a cilj našeg projekta je da taj kapacitet dupliramo sa još dodatnih 4 megavata. Inače, investitori će dobijati grantove u dve tranše. Prva tranša 30% odmah pod potpisivanje ugovora, a 70% po završetku projekta, odnosno priključenja postrojenja na mrežu. Pored, da kažem, ove velike komponente grantova, imamo još jednu komponentu koja će pomoći naredni investicioni ciklus, znači finansirat ćemo 12 studija opravdanosti, odnosno projektne dokumentacije. I što je još bitnije, finansirat ćemo u velikoj meri, da kažem, promovisanje korišćenja biomase kao energenta. Između ostalog, sa Privrednom komorom Srbije razvijat ćemo naprednu web platformu za elektronsku trgovinu biomasom i na taj način nadamo se da ćemo podstaći razvoj ponude i naravno adekvatne potražnje za biomasu. Prezentaciji poziva prisustvovali su predstavnici privatnog sektora, potencijalni investitori kao i predstavnici komercijalnih banaka koje su zainteresovane da kreditiraju ovakve projekte. Kompletna dokumentacija i informacije o javnom pozivu mogu se naći na internet prezentacijama Ministarstva rudarstva i energetike Republike Srbije i projekta Smanjenje barijera za ubrzani razvoj tržišta biomase u Srbiji.